Da li hoćete repliku ili na šta? Jeste pomenjeni? Jes. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovane kolege narodni poslanici, naravno da najviši funkcioneri Ruske dume i vrhunske ruske diplomate sigurno ne šalju protokolarne čestitke kada nekome čestitaju ulazak u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Niti bi oni to čestitali nekome ko nije prešao cenzus ili ko je na bilo koji drugi način uradio nešto neprimereno. Dakle, jasno je da predstavnici Srpske napredne stranke imaju problem sa tim što nisu više jedina adresa sa kojom razgovaraju ruski partneri u Srbiji. Naprotiv, oni su adresa u koju se sve više sumnja da može biti pravi partner Ruske federacije u Srbiji. Uostalom, gospođa Đurević to sigurno najbolje zna kada analizira usklađivanje sa ovim famoznim pregovorima na daljem putu Srbije u Evropsku uniju, gde će sigurno Srbiju čekati i dalje ucene po putu sprečavanja naše ovakve ili slične saradnje sa Ruskom federacijom. Dakle, na tom putu Srbije u Evropsku uniju mi ćemo svakako morati i da idemo putem u NATO i da uvodimo sankcije Rusiji i da ukinemo po nas povoljne spoljnotrgovinske ugovore koje imamo sa Ruskom federacijom, jer prosto naši partneri iz Evropske unije to od nas traže. Dakle, ja predlažem skupštinskim odborima i naravno budućoj vladi Republike Srbije da se više pozabavi tom temom kako ćemo zapravo uopšte očuvati naše odnose sa Ruskom federacijom na ovom pogubnom putu Srbije u Evropsku uniju po svaku cenu, a da ne brine za odnose Srpskog pokreta Dveri sa vrhunskim ruskim diplomatama sa kojima smo mi prijatelji više godina unazad i koji su naravno više navrata primali najviše delegacije Srpskog pokreta Dveri u Moskvi, upravo pokazujući ko je pravi partner Ruske federacije na prostorima Srbije. Vreme vam je isteklo.